Fudbalsko igralište u Zabregi nalazi se praktično iznad sela, ali ima sve uslove da se klub takmiči u određenom rangu prema propozicijama Fudbalskog saveza opštine Paraćin, jer se unazad godinama intenzivno radi na njegovom opremanju, u čemu pomažu i sami meštani, odnosno savet ove mesne zajednice i lokalna samouprava. Ovih dana aktuelna je još jedna faza radova na izgradnji svlačionica pored terena, koje će, iako spoljni radovi nisu kompletirani, vrlo brzo moći da se koristi, jer je unutra osposobljena u najvećoj meri. Kako je obećano, nastavljaju se radovi na izgradnji objekta svlačionice u selu Zabrega. Slične objekte gradimo i u drugim paraćinskim selima, počeo je izgradnju u Sinjeviru, dakle gradili smo i u Svojnovu i u Sikirici, a u mnogim selima se izgradnja ili priprema ili smo pomagali dakle rekonstrukciju i dogradnju postojećih objekata. Razlog za to je što po pravilima Fudbalskog saveza fudbalski teren se ne može koristiti u određenom rangu takmičenja ako ne postoji sva potrebna infrastruktura, a u tu infrastrukturu spada dakle i objekat svlačionice na fudbalskom terenu. Često ovi objekti se koriste za potrebe fudbalskih klubova, za okupljanje ljudi i tako dalje, tako da oni imaju jedan višenamenski karakter. Ovaj objekat nećemo u potpunosti završiti ove godine, ali će biti gotov u potpunosti sljedeće godine, međutim će ove godine će moći da se koristi jer se sada rade unutrašnji radovi, nakon grubih radova građevinskih i pokrivanja, rade se dakle unutrašnji radovi koji se odnose na izgradnju uvođenja instalacije u sam objekat, što znači da će on moći da bude u funkciji i vjerojatno već u ovoj sezoni za takmičenje. U savetu mesne zajednice Zabrega kažu da su dugogodišnjom tradicijom koju fudbalski klub ima i njihovim takmičenjem u opštinskoj ligi, sportisti i stručni tim zaslužili da dobiju još bolje uslove za rad. Iako je prošlogodišnja majska poplava i u ovom selu nanela ogromnu štetu, a bujične vode oštetile jedan od potpornih zidova pored terena, obavljena je sanacija kako bi igralište pružalo optimalne uslove za trening i utakmice.